u Galeriji Narodne biblioteke od 19 sati održat će se izložba slika Bojana Miščevića kao i promocija romana Boje Botičelijevog glasa. U Knjaževsko-srpskom teatru izvešće se predstava Voćni dan sa početkom u 20 sati. Sa početkom u 21 sat u Domu omladine Kinoteka prikazuje film A Fistful of Dollars iz 1954. Predavanje na Pravnom fakultetu Od upisa do uspjeha sa početkom od 11 sati. Od 12 sati Iskra je radionica namenjena osobama sa invaliditetom kao i edukativna tribina kako do posla online. U 19 sati Galerija Narodne biblioteke promocija knjige Mitovi srpske istorije Dejana Ristića. Reč je o romanu koji već mjesecima izaziva pažnju javnosti, a čiji je cilj podsticanje rasprave i buđenje javnog kulturnog dijaloga. U 19 sati World Connect kreativno-umetnička radionica. U Knjaževsko-srpskom teatru održat će se predstava 4 brata sa početkom u 20 sati. U Studentskom kulturnom centru Veće britanske kulture sa studentama iz filma. Početak u 21 sat. U Kulturnom centru UMOS Jam Session sa početkom u 21 sat. Od 17 sati u prostorijama Kognitiva, ulica Janka Veselinovića 35, radionica Šta je zapravo prodaja? Akademsko pozorište Studentskog kulturnog centra izvešće je predstavu u Peščanik od 20 sati u sali Peme. Oktobarska trka sećanja Šumarice 9 sati. Ispred Skupštine grada održat će se 7. Kragujevački polumaraton sa početkom od 11 sati. Pored takmičenja na 5, 10 i 21 km, vrlo zanimljivo jeste i takmičenje štafetnih parova u kom će učestvovati parovi od 2, 3 ili 4 člana. Parking se tog dana ne naplaćuje.